Istorija je društvena i humanistička nauka koja proučava prošlost ljudskog društva. Zadatak istorije kao nauke jeste da na osnovu pouzdanih dokaza do kojih se dolazi proučavanjem istorijskih izvora tačno opiše i objasni razvoj ljudskog društva u prošlosti. Društvo nastavnika istorije Bačke Palanke svojim akcijama i van nastavnim aktivnostima pokušava, a u tome i uspeva, da mlade, učenike osnovnih i srednjih škola, zainteresuje za nacionalnu istoriju. Postoji jedan veliki procenat među učenicima koji žele da saznaju nešto dodatno, pogotovo kad je u pitanju nacionalna istorija. I to je negde i smisao angažovanja društva nastavnika istorije Bačke Palanke, da se učenicima, pored onog redovnog takmičenja koje se organizuje od strane Ministarstva prosvete, pruži prilika da na još jednom takmičenju rade i pokažu svoje znanje vezano za obeležavanje nekih značajnih istorijskih datuma iz nacionalne istorije. Društvo nastavnika istorije Bačke Palanke organizovalo je takmičenje na temu 800. godina od krunisanja Stefana Prvovenčanog za kralja. Učestvovalo je 49 učenika viših razreda osnovnih škola sa teritorije Bačkopalanačke opštine i učenici gimnazije 20. oktobar. Danas imamo nekde oko 49 učenika sa svojim nastavnicima koji su se spremali za današnje takmičenje iz dodatnog materijala, jedne skriptice prigodne koja ima nekih 20 strana i vezano za to, taj materijal, oni će rešavati jedan test od 10 pitanja. Test će se bodovati, onda ćemo proglasiti najbolje. Spremili smo i nagrade u vidu prigodnih knjiga i plaketa i to je nešto što radimo svake godine. Najbolje plasirani učenici u kategoriji osnovnih škola na ovom takmičenju bili su Bojana Zarupski i Milica Ramić, osnovna škola Braća Novakov Silbaš, Teodora Tomanović, osnovna škola Sveti Sava i Branislav Šaferik, osnovna škola Vukaradžić Bačka Palanka. Od gimnazijalaca najbolje plasirani su Anđela Ranđelović i Dušan Pejak. Završetkom ovog takmičenja već se razmišlja o narednom. Sljedeća godina je 1918. odnosno 2018. stogodišnjica. Imamo dva značajna jubileja koji su jedan do drugog. Jedan se odnosi na 100 godine od prisajedinjenja Vojvodine Srbiji, a drugi u stvari proglašenje Kraljevine Jugoslavije i stvaranje prve jugoslovenske države. Na Skupštini društva bit će odlučeno koja od ova dva događaja će biti tema takmičenja naredne godine.